Evanđelje po Marku, 11. i 12. poglavlje. Kad su stigli nadomak Jeruzalema u Betfagu i Betaniju, kod Maslinske gore, Isus je poslao svoja dva učenika naprijed i rekao: otiđite u ono selo pred vama. Čim uđete u njega, naći ćete privezano mlado magare, koje još nitko nije jahao. Odvežite ga i dovedite ovamo. Ako vam tko kaže zašto to radite, recite: Gospodin ga treba i odmah će ga vratiti. Otišli su i pronašli mlado magare privezano na cesti kraj vrata. Odvezali su ga. Neki koji su stajali tamo rekli su im: što radite? Zašto odvezujete to magare? Učenici su odgovorili: onako kako im je Isus rekao. I ljudi su im dopustili da ga odvedu. Doveli su magare Isusu i stavili svoju odjeću na njega. A zatim ga je Isus uzjahao. Mnogi su ljudi prostirali svoju odjeću po cesti. Drugi su pak bacali grančice koje su posjekli po poljima. Ljudi su išli ispred i iza Isusa, te vikali: Hosana, blagoslovljen je onaj koji dolazi u Gospodinovo ime. Blagoslovljeno je kraljevstvo našega oca Davida koje dolazi. Hosana na visini. Tada je Isus ušao u Jeruzalem, otišao u hram i razgledao sve oko sebe. Budući da je već bilo kasno, krenuo je u Betaniju s dvanaestoricom. Kad su sutradan odlazili iz Betanije, Isus je ogladnio. U daljini je primijetio razlistano smokvino drvo. Pođe k njemu da vidi može li se naći što god na njemu. Kad se približio, vidio je da nema ničega osim lišća, jer nije bila sezona smokava. Tada je rekao drvetu: nikada više ljudi neće okusiti tvoje plodove. Učenici su čuli što je rekao. Kad su stigli u Jeruzalem, Isus je ušao u hram i počeo izbacivati one koji su unutra kupovali i prodavali. Prevrnuo je stolove ljudima koji su mijenjali novac i klupe prodavača golubova. Isus nije nikome dopustio da išta nosi kroz hram. Tada je počeo poučavati ljude, govoreći im: ne stoji li u pismu: moja kuća zvaće se kućom molitve za sve narode, a vi ste od nje napravili pljačkašku jazbinu. Kad su vodeći svećenici i učitelji zakona to čuli, počeli su smišljati kako da ga ubiju. Bojali su ga se, jer je sav narod bio zadivljen njegovim učenjem. Kad je došla večer, Isus i njegovi učenici otišli su iz grada. Ujutro su Isus i njegovi učenici prolazili pored smokvina drveta i vidjeli da se drvo osušilo do korijena. Petar se sjetio i rekao Isusu: učitelju, pogledaj, smokva koju si prokleo osušila se. Isus im je rekao: imajte vjere u Boga. Govorim vam istinu. Ako tko bez sumnje u srcu kaže ovoj planini: podigni se i baci se u more, i vjeruje da će se dogoditi ono što je rekao, Bog će mu to i učiniti. Zato vam kažem, što god zatražite u svojoj molitvi, vjerujte da ste već dobili i bit će vaše. I uvijek kada molite, oprostite ako što imate protiv koga. Ako tako budete postupali, i Otac na nebu oprostit će vam vaše grijehe. Isus i njegovi učenici vratili su se u Jeruzalem. Dok je Isus šetao hramom, pristupili su mu vodeći svećenici, učitelji zakona i narodni starješine. Upitali su ga: kakvu vlast imaš da sve to činiš? Tko ti je dao? Isus im je rekao: i ja ću vas nešto pitati. Ako mi odgovorite, ja ću vam reći tko me ovlastio da to činim.
Je li Ivanovo krštenje došlo s neba ili je došlo od ljudi? Odgovorite mi. Oni su počeli raspravljati međusobno. Ako kažemo došlo je s neba, on će reći zašto mu onda niste vjerovali. Ne možemo reći došlo je od ljudi zbog naroda. Vođe su se bojale naroda jer su ljudi vjerovali da je Ivan bio prorok. Stoga su rekli Isusu, ne znamo. Na to im je Isus rekao, onda neću ni ja vama reći kakvom vlasti ovo činim. 12. poglavlje. Tada im je Isus počeo govoriti u usporedbama. Čovjek je posadio vinograd i oko njega sagradio zid. Iskopao je jamu za tješnjenje grožđa i napravio toranj. Zatim je vinograd iznajmio nekim vinogradarima te otišao na put. Kad je došla sezona berbe, poslao je slugu da od vinogradara uzme njegov dio grožđa. No oni su uhvatili slugu, prebili ga i poslali natrag praznih ruku. Gazda im je poslao drugog slugu. Njemu su razbili glavu i izvrijeđali ga. Poslao je još jednog slugu, no njega su ubili. Slao im je još mnogo drugih, od kojih su neke pretukli, a neke ubili. Gazdi je još jedino preostalo da pošalje svojega voljenog sina. Tako je njega poslao kao posljednjeg. Rekao je, moga sina će sigurno poštovati. No vinogradari su međusobno govorili, ovo je nasljednik, ubijmo ga i nasljedstvo će pripasti nama. Uhvatili su ga, ubili i izbacili iz vinograda. Što će sada napraviti vlasnik vinograda? Doći će i poubijati te vinogradare, a vinograd će dati drugima. Sigurno ste pročitali ovaj tekst u pismu, kamen koji su graditelji odbacili postao je temeljni kamen. To je gospodinovo djelo i divno ga je vidjeti. Židovski prvaci počeli su tražiti način kako da uhite Isusa jer su znali da je ova usporedba bila namijenjena njima. No bojali su se ljudi pa su ga ostavili i otišli. Nakon toga poslali su neke farizeje i herodovce da uhvate Isusa kako govori nešto krivo. Oni su došli Isusu i rekli, učitelju, mi znamo da si iskren i da te ne zabrinjavaju tuđa mišljenja. Tebe ne zanima nečiji status, nego istinski naučavaš Božju volju. Je li pravedno plaćati porez caru ili nije? Trebamo li ga plaćati ili ne? No Isus je vidio njihovo licemjerje, pa im je rekao, zašto me pokušavate uhvatiti u zamku? Donesite mi denar da ga vidim. Donijeli su mu denar, a on im je rekao, čije je ovo lice i čije ime? Odgovorili su, carevo. Na to im je Isus rekao, dajte onda caru što je carevo, a Bogu što je Božje. Ostali su zapanjeni njegovim riječima. Tada su mu došli neki saduceji. Saduceji tvrde da nema uskrsnuća. Upitali su ga, učitelju, Mojsije nam je naredio da se ako čovjek umre bez djece, njegov brat mora oženiti njegovom ženom, tako će se pokojnikova loza nastaviti. Bilo je tako sedmero braće, prvi od njih se oženio, ali je umro, a da nije imao djece. Drugi se brat oženio istom ženom, no i on je umro ne imajući djece, isto se dogodilo i sa trećim bratom. Nijedan od sedmero braće nije imao djece, na kraju je umrla i žena. Dakle, na dan uskrsnuća, kad ljudi budu ustali od mrtvih, čija će ona biti žena? Jer sva su braća imala jedno te istu ženu. Isus im je rekao, razlog zbog kojega ste u tolikoj zabludi jest taj što ne poznajete pismo, ni Božju moć. Jer kad ljudi ustanu od mrtvih, neće se ni ženiti ni udavati. Bit će poput anđela na nebu. Što se tiče ustajanja od mrtvih, niste li u Mojsijevoj knjizi čitali priču o gorućem grmu? Bog je tada rekao Mojsiju, ja sam Bog Abrahama, Izaka i Jakova, a on je Bog živih, a ne mrtvih. Vi, Saduceji, u velikoj ste zabludi. Neki je učitelj zakona došao i čuo njihovu raspravu. Kad je vidio kako im je Isus dobro odgovorio,
Upitao ga je, koja je zapovjed najvažnija? Isus je odgovorio, najvažnija je ova, čuj o Izraele, gospodin tvoj Bog jedini je gospodin. Morate voljeti gospodina svojega Boga svim svojim srcem, svom svojom dušom, svim svojim umom i svom svojom snagom. Druga je zapovjed, voli svoga bližnjega kao samoga sebe, nema veće zapovjedi od ovih. Učitelj zakona mu je rekao, dobro si to rekao učitelju, imaš pravo kad kažeš da je samo jedan Bog i da nema drugoga osim njega. Voljeti njega svim srcem, svim razumom i svom snagom, te voljeti bližnjega kao samoga sebe važnije je od svih davanja i žrtava. Kad je Isus čuo kako je čovjek mudro odgovorio, rekao mu je, ti nisi daleko od Božjega kraljevstva. Nakon toga, nikoga se više nije usudio išta pitati. Dok je poučavao u hramu, Isus je upitao, kako učitelji zakona mogu reći da je Krist Davidov sin? David je sam na poticaj Duha Svetoga rekao, gospodin je rekao mom gospodinu, sjedi s moje desne strane, dok tvoje neprijatelje ne bacim po tvoje noge. Sam David Krista naziva gospodinom, kako onda Krist može biti Davidov sin? Mnoštvo ga je ljudi slušalo sa zadovoljstvom. Isus je nastavio poučavati, rekao je, čuvajte se učitelja zakona. Oni vole hodati uokolo u svojim dugim haljinama dok ih ljudi pozdravljaju na trgovima. Vole zauzimati najvažnija mjesta u sinagogama i na gozbama. Oni otimaju vlasništvo udovica i tobože izriču duge molitve. Oni će biti još strože kažnjeni. Isus je sjeo pokraj hramske kutije za milostinju i promatrao kako ljudi u nju ubacuju novac. Mnogi bogataši stavljali su puno novca. Tada je došla siromašna udovica i ubacila je dva bakrena novčića, vrlo male vrijednosti. Isus je na to pozvao svoje učenike da se okupe i rekao im je, govorim vam istinu, ova siromašna udovica dala je više od svih drugih koji su stavljali novac u kutiju za milostinju. Svi su oni davali od svoga viška, ali ona je u svom siromaštvu dala sve što je imala, sve od čega je živjela.